Dobrodošli u novu epizodu High-Tech Zone, emisije o tehnologijama. Moje ime je Stefan Dević i odmah prelazimo na IT aktuelnosti. Instagram je pojednostavio izgled svoje platforme, tako da sada na webu možete vidjeti veće fotografije, nove vidove i hashtag stranice, čime se osim izgleda dobilo i na brzini reagovanja stranice. Jedan od razloga ove promjene jeste i da bi se obezbedilo više mesta za reklame. DRC Hubo, humanoidni robot, porazio je na takmičenju Robotics Challenge preostala 22 takmičara za 44 minuta i 28 sekundi i južnokorejskom timu KAIST doneo nagradu od $2 miliona. Na takmičenju učestvuju poluautonomni roboti koji obavljaju složene zadatke u opasnim okruženjima, sličnim onima iz 2011. godine u Fukushimi i između ostalog da za 1 sat prevaziđu različite vrste prepreka, penjanje u stepenice, vožnje automobila i izlaženje iz automobila. 7 godina nakon objave trećeg dela kultne igre iz žanra roleplaya Fallouta 3 i 5 godina od nastavka Las Vegasa pojavile su se najave da bi Bethesda mogla da izađe sa 4. delom Fallout franšize. Fanove širom sveta radovaće činjenica da se na internetu pojavio prvi trailer koji potvrđuje ovu objavu. Fallout 4 razvija se za desktop, računare, Xbox One i PlayStation 4, međutim iz Bethesde su saopštili da se igra neće naći na starijim konzolama, Xboxu 360 i PlayStation 3. We've got some breaking news. Stand by. Najbolji Samsungov telefon Galaxy S6 konačno je stigao i u naše ruke. Osim standardno jakog hardvera, odlične kamere, ovaj telefon je napravljen od kombinacije metala i stakla, tako da se Samsungu više ne može zameriti na upotrebi materijala u njihovim premium modelima. Ono što dodatno izdvaja ovaj model jeste njegova Edge varijanta, što znači da ima zakrivljene ivice i stvarno izgleda fenomenalno. Metal umjesto plastike, tanak staklene pozadine, zaobljenih ivica. Prvi utisak, telefon dostojan jednog premium modela u svakom segmentu. Šta je to? Novi Galaxy S6 Edge. Quad HD ekran dijagonale 5,1 inča darovao je fenomenalnu sliku na Samsungovom predvodniku mobilnog segmenta. Kada je snaga i brzina u pitanju, ova južnokorejska kompanija prvi put koristi svoj chipset, tako da ćemo u S6 modelu naći Exynos, oznake 7420, kombinaciju 2 četvorojezgarna procesora. Radna memorija ima 3 GB RAM-a, a skladišni prostor dolazi u varijantama do 128 GB. Kada je kvalitet fotografije u pitanju, Samsung se i ovaj put obratio Sonyu, tako da je sada u modelu S6 zastupljen 16-megapikselni Exmor senzor japanske kompanije sa podržanim 4K snimanjem. Neočekivano baterija je slabija za ove modele premium ranga i to za 2600 mAh, ali zato uz 10 minuta punjenja dobijate prema navodima Samsunga dodatna 4 sata korišćenja. Može se pretpostaviti da je to urađeno i na uštrb debljine zbog samog uređaja koji je sada 6,9 mm. Kada se saberu utisci, Galaxy S6 u ovom slučaju u svojoj Edge varijanti najbolje je što ovaj južnokorejski gigant trenutno ima da ponudi. Ako ne želite kompromise, ovo je telefon za vas, a ima ga i u zlatnoj boji. Vožnja pod dejstvom alkohola je, pored nepropisnog preticanja i neprilagođene brzine, jedan od osnovnih uzroka za saobraćajne nesreće. Prema podacima policije, na srpskim putevima prošle godine je bilo uhvaćeno preko 70.000 pijanih vozača koji su izazvali 2200 nesreća u kojima je 24 osobe izgubilo život, a 1500 povređeno. Pošto ni u svetu ovaj trend nije drugačiji, određene svetske kompanije počele su da razvijaju sisteme koji će onemogućiti vozača da pod dejstvom alkohola upali vozilo. U Sjedinjenim Američkim Državama telo National Highway Traffic Safety Administration radi na tehnologijama koje će potpuno onemogućiti vožnju pod uticajem alkohola. Reč je o nizu integrisanih tehnologija na kojima rade i neki evropski proizvođači, na primjer Volvo, a koje će nakon što vozač sedne za volan detektovati prisutnost alkohola pomoću analize daha ili skeniranjem prsta. Vozilo će u tom slučaju postati blokirano, odnosno vozač neće moći da ga upali. Jedan od sistema se montira direktno na volan automobila, a u njemu se nalazi vrlo osjetljivi instrument koji će moći da otkrije koncentraciju alkohola u krvi iznad 0,08. Sistem bi trebalo da posjeduje i mogućnost modifikacije, tako da ukoliko bi maloletnik seo za volan, ne bi mogao da pokrene auto. Toliko za danas iz High-Tech Zone. Gledajte nas svakim radnim danom na kanalu Pink 3. Doviđenja.